rimasti sorpresi perché le previsioni dicevano che c'era il sole, ma forse il sole sta dietro la linea. Signore e signori, buongiorno, benvenuti a tutti. Passo la parola all'ambasciatore d'Italia, Sua Eccellenza Giuseppe Manzo. Dragi gosti, dobrodošli. Ja ću sada dati reč predsjedniku i ambasadoru Repubblica Italia. Buongiorno e benvenuti al nuovo consolato, vice consolato onorario italiano a Subotici. Dobar dan i dobrodošli u novi počasni vice konzulat Italije u Subotici. Ci sono 2000 anni di storia dell'amicizia tra l'Italia e la Vojvodina con gli imperatori che da questa regione arrivavano a Roma. Između Italije i Vojvodine, Srbije i Vojvodine postoji oko 2000 godina tradicije, s obzirom da su upravo u ovim predelima se rodili nekoliko, u stvari se rodilo careva rimski koji su odavde dolazili u Rim. Ma fa freddo e vi risparmio i 2000 anni di storia della nostra amicizia. Ali s obzirom da je hladno, nećemo sada pričamo 2000 godina istorije prijateljstva. Arrivo a oggi 2016 per dirvi perché abbiamo aperto questo consolato. I evo nas danas ovde odmah u 2016. godini da kažemo zašto mi otvaramo ovde konzulat. Per rispondere alle richieste, all'esigenza che tanti cittadini italiani che vivono e lavorano in questa regione, nella Vojvodina, hanno nei nostri confronti e che l'Italia ha voluto a cui l'Italia ha voluto rispondere. Mi smo ovde da bismo bili bliži, da bismo odgovorili na zahteve koje mogu da imaju mnogobrojni Italijani koji žive ovde. Abbiamo 50 imprese a capitale italiano, il più alto numero di imprese straniere in Vojvodina. Imamo 50 italijanskih firmi koji rade u Vojvodini i po tome smo u stvari na prvom mestu kao investitor sa najviše firmi koje ovde rade. Impiegano oltre 10.000 persone. U njima radi preko 10.000 ljudi. Con un capitale di quasi 800 milioni di euro. A kapital koji je uložen je skoro 800 miliona evra. Insieme al presidente Mirović siamo qui per dire che questa lunga amicizia di 2000 anni intende continuare ed essere ancora più forte. I ovde smo zajedno sa predsjednikom vlade, gospodinom Mirovićem, da kažemo i pokažemo da i nakon tih 2000 godina istorije želimo da naše prijateljstvo i dalje raste, da se i dalje razvija. Lo facciamo in un modo concreto, in una regione importante della Serbia. I to želimo i konkretno da pokažemo u delu Srbije koji je veoma važan. Nello stesso momento in cui l'Italia a Bruxelles ha dato ovviamente il suo sostegno all'apertura dei prossimi capitoli negoziali per l'adesione della Serbia all'Unione Europea. I to radimo upravo u trenutku kada Italija u Briselu utiče na to da se otvore i još nova i dodatna poglavlja u pregovorima između Srbije i Evropske unije. Si apre quindi oggi questo consolato sotto i migliori auspici dell'amicizia tra Italia e Serbia. Tako da danas otvaramo ovaj konsulat u svetlu dobrih prijateljskih odnosa između Italije i Srbije. Hvala puno. Il presidente della regione di Vojvodina e Eduardo Rom. Evo i dajemo reč predsedniku pokrajinske vlade, gospodinu Miroviću. Želim najpre da se zahvalim njegovoj ekscelenciji, ambasadoru Italije, gospodinu Mancu, vladi Italije na odluci da u Subotici imamo od danas počasni vicekonzulat sa idejom da ovo bude još jedna nova tačka saradnje
Italije i Srbije, posebno Vojvodine i Italije, nadam se pre svega u oblasti privrede. Kao što je njegova ekscelencija rekla, već više od 50 kompanija posluje ovde na severu Srbije u Vojvodini. Nadamo se sa otvaranjem vicekonzulata da će ovo biti podstrek za dodatnu saradnju u toj oblasti. Zajednički imamo velike ambicije da imamo veliki broj novih kompanija u novim industrijskim zonama koje radimo u svim oblastima, ne samo u ovim u kojima postoju kompanije koje su prisutne već, verujem, i u novim oblastima. Imamo ideje intenziviranja saradnje Vojvodine i italijanskih regija sa kojima već imamo dobru saradnju. Ideje da unapređujemo saradnju u oblasti razmene iskustava univerziteta, u razmeni naučno-tehnoloških projekata. Želimo da učimo od najboljih regija, najboljih kompanija iz Italije i ovaj konzulat će biti podstrek i u toj oblasti. Subotica je mesto u kojem posluje veliki broj italijanskih kompanija, mnogo građana Italije ovde živi i za naše i za italijanske građane ovo će biti mesto susreta, mesto razmene informacija, mesto pomoći, mesto koje će povezivati sve one koji žele da zajednički unapređuju saradnju u svim oblastima i života i rada. Kao što je njegova ekscelencija rekla, mi imamo dugu, dugu tradiciju odnosa. Čuvajmo prijateljstvo Italije i Srbije i razvijajmo saradnju i prijateljstvo Vojvodine i italijanskih regija na obostrano zadovoljstvo naših i italijanskih građana. Pošto je prilično hladno, ja ne želim da vas davim dugim govorima. Verujem da ćemo veoma brzo biti u toplom, novom italijanskom vicekonzulatu u Subotici. Hvala vam. A voi, dirige, signor sindaco di Subotica, della vostra città. I sada bih dao reč gospodinu gradonačelniku Subotice. Dragi prijatelji, dragi sugrađani, vašu ekscelenciju, predsjedniče vlade autonomne pokrajine Vojvodine, izuzetna je čast što smo danas se okupili povodom ovog događaja. Samo godinu dana kasnije, to je danas, 2015. je otvoren italijanski kulturni centar u Subotici. Danas smo se okupili oko otvaranja vicekonzulata, izuzetno bitno za grad Suboticu, za privrednike iz Italije koji su prisutni u Subotici, koji zapošljavaju blizu 2000 radnika. Vrlo brzo se nadamo da ćemo kroz ove kontakte privući i druge potencijalne investitore i da našu industrijsku zonu u Malom Bajmaku pojačamo sa još značajnim kompanijama naše prijateljske i bratske države Republike Italije. Hvala vam još jednom, hvala vam vašoj ekscelenciji i predsjedniče vlade. Dopo questa ci sarebbe quella della nave dell'acqua. Ovviamente sono i primi momenti, questo è quando gli è Suse. Quindi il primo contatto con loro. Prima di un amante italiano. Italianti champagne. Al nuovo console italiano. Neki dokumenti će moći i ovde da se rade, recimo, overa
overa potpisa, overa dei documenti. Altri potranno invece essere inviati a Belgrado dal console per essere diciamo, processati. Neke druge stvari će odavde da se šalju u ambasadu u Beograd, gde će se obrađivati, a potom da će ti. Ma, come dicevamo prima, insieme alla parte burocratica c'è una parte molto importante, che è quella simbolica. Ali osim sve, da kažem, tog birokratskog karaktera uopšte koji konsulat ima, tu je i dosta jaka simbolika i bitna. I cittadini serbi della Vojvodina, che vogliono avere contatti con l'Italia, conoscere cose dell'Italia, andare in Italia a fare affari o a fare turismo, lo faranno, potranno venire qua e raccogliere tutte le informazioni. Ali zato će i svi građani Vojvodine koji žele da imaju neki kontakt s Italijom, da idu u Italiju zbog turizma ili drugih stvari, moći da dođu ovdje, zbog kulture naravno, moći da dođu ovdje u prostorije konsulata i da se informišu i da dobiju informacije koje su im potrebne. Quindi quando prima parlavamo dell'incontro da fare da noi a Belgrado con la provincia, con il presidente per vedere le opportunità, quell'incontro sarà il primo incontro al quale magari potranno seguire degli incontri qua. Inače, mi smo pozvali takođe predsednika Mirovića da dođe u Beograd da razgovaramo o nekim vidovima saradnje, a nakon tog prvog sastanka možemo da organizujemo sastanke upravo u ovim prostorijama. Questo consolato serve a migliorare, aumentare, rafforzare le relazioni tra una provincia importante della Serbia e l'Italia. Ovaj konsulat, može, ovaj konsulat praktično će imati ulogu da poboljša i da osnaži odnose koji postoje između Italije i između Vojvodine. Ne abbiamo parlato con presidente Mirović prima incontro. O tome smo razgovarali i sa predsjednikom pokrajinske vlade gospodinom Mirovićem na našem sastanku. Le imprese italiane sono quelle più numerose in Vojvodina, più di altri paesi europei. Italijanske firme su najbrojnije ovdje u Vojvodini od ostalih. Sono 50, impiegano 10.000 persone con 800 milioni di capitali investiti. Ima 50 italijanskih firmi, u njima radi preko 10.000 ljudi i uloženo je oko 800 miliona evra. Oggi con il presidente Mirović abbiamo incontrato molti imprenditori italiani che grazie anche al sostegno che hanno dalla provincia della Vojvodina e grazie anche a questo nuovo consolato potranno valutare nuove opportunità di investimento. Inače, mi smo danas imali sastanak zajedno sa gospodinom Mirovićem i sa predstavnicima tih italijanskih firmi koji će svakako moći da osnaže svoje prisustvo ovde zahvaljujući pomoći koje imaju od Vojvodine, a takođe i zahvaljujući pomoći konsulata koji danas otvaramo. Ed è significativo che questo segno di grande vitalità delle relazioni economiche tra l'Italia e la Serbia avvenga in un momento in cui proprio in questi giorni l'Italia sostiene ancora, continua a sostenere il cammino europeo di Belgrado con la prossima apertura dei capitoli negoziali a Bruxelles. Važno je veoma da imamo ovaj konkretan primer vitalnosti odnosa ekonomskih privrednih koji postoje između Italije, između Srbije, to jest Vojvodine, u trenutku u kome Italija u Briselu snažno podržava otvaranje novih poglavlja u pregovorima između Srbije i Evropske unije. E per rispondere alla domanda della signora sulla reputazione di Subotica, della Vojvodina e della Serbia tra gli italiani, lo chiedo alle 600 imprese che continuano a venire in Serbia. A što se tiče pitanja koje je gospođa postavila na početku o reputaciji koju Subotica, Vojvodina i uopšte Srbija imaju kod italijanskih privrednika, pa eto, najbolje da pitate ovih predstavnike 600 italijanskih firmi koje su u Srbiji. Che continuano a venire in Serbia dove trovano opportunità per crescere anche in Italia. Znači, italijanske firme su i dalje zainteresovane, dolaze u Srbiju, razvijaju se ovde i utiču na razvoj svojih firmi u Italiji. Autokracija. Ovakav trenutak zapravo uvek može da posluži da zamislimo budućnost ili da je planiramo. Kao što je njegova ekscelencija gospodin Manzo rekao, imamo oko 50 kompanija u Vojvodini,
a ovaj vicekonzulat u Subotici bit će je tačka za budućnost za možda još novih 50 kompanija, 3, 4 ili 5 godina. Ovaj vicekonzulat će biti most između italijanskih i srpskih građana ovde na severu naše zemlje, na severu Vojvodine. Ovde deluje u Subotici jaka univerzitetska zajednica, nekoliko fakulteta i viših škola, univerziteta u Novom Sadu postoje u Subotici. Vicekonzulat može biti most u razmeni studenata, razmeni profesora i uopšte prenosu znanja iz uglednih italijanskih univerziteta. Naravno, preko vicekonzulata mi ćemo imati mogućnost da brojni italijanski građani koji ovde žive, brojni naši građani u ovom formalnom smislu rešavaju svoje probleme u tom delu overe dokumentacije, u delu potreba za tom tehničkom komunikacijom, za sve ono što građani žele i mogu da dobiju u jednom vicekonzulatu. Ali ključna je poruka simbola. Italija i Srbija, dve evropske zemlje, jedna članica Evropske unije, Italija, kao snažan prijatelj i partner Srbije, i druga Srbija, koja ubrzanim koracima ide ka Uniji, u sve probleme koje znamo, u sve probleme koje Unija ima, u sve probleme koje Srbija ima. I vraćam se na početak, za 5, 6 ili 7 godina granica Evropske unije pomeriće se van granica Srbije, konzulat će tek onda imati svoju šansu u tom novom odnosu, odnosu kada Srbija postane punopravan i ravnopravan član Unije. Onda ćemo putovati bez granica, sa mogućnošću da više privrednika ovde i direktnije uloži svoja sredstva. A čuli ste od gradonačelnika Labana da već gotovo 2000 Subotičana radi u italijanskim kompanijama. Mi smo danas razgovarali sa italijanskim privrednicima o mogućnostima da se ulaže dalje u Suboticu, nove prostore u industrijskoj zoni u Malom Bajmuku, ali i industrijskim zonama u Bačkoj Topoli, u Kuli, u Somboru, širom Vojvodine. I ovo će biti dodatni podstrek za jednu takvu saradnju u budućnosti. Hvala vladi Italije, hvala njegove ekscelenciji, hvala počasnom vicekonzulu, hvala kompaniji DDO koja je omogućila ovaj prostor i hrabrije u budućnost, svi zajedno. Hvala.